Na juniorskom full kontakt prvenstvu Srbije, održanom u Novom Kneževcu 14. oktobra, pehar za najbolji klub prvenstva još jednom je pripao kickboks klubu Niš, čiji su takmičari osvojili 8 medalja, 6 zlatnih i 2 srebrne. Na do sada održanih 5 prvenstava na nivou Srbije kickbokserima Niša je ovo četvrti pehar u ovoj godini i ubedljivo prvo mesto za 2017. godinu. Zlatne medalje osvojili su Nikola Lazarević, Miroljub Petrović, Stefan Paunović, Jovana Janković, Sandra Savatić i Natalija Savić, dok su Milena Kuhta i Neda Brkić osvojile srebrne medalje. Do kraja godine preostalo je prvenstvo Srbije u full kontakt disciplini za seniore i kadete, koje će biti održano 16. i 17. decembra. Predstavnici kickboks kluba Niš, Novak Radulović, reprezentativac i Srđan Radulović, trener reprezentacije Srbije, sa ostalim reprezentativcima pripremaće se na Tari od 16. do 31. oktobra za predstojeće svetsko prvenstvo, koje se održava u Budimpešti od 4. do 12. novembra. A pod pokroviteljstvom grada Niša u organizaciji kickboks kluba Niš u sportsko-rekreativnom centru Čair će se od 1. do 3. decembra održati internacionalni kup u kickboksu Balkans Best Fighters. Učešće na ovom kupu su potvrdili kickbokseri iz Bugarske, Moldavije, Makedonije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije, a očekuju se prijave iz Slovenije, Turske, Grčke, Albanije i Rumunije.